Pod jakim sam stresom, oglasila se majka male Danke nakon što je Srđan Janković negirao krivicu za ubistvo. Majka male Danke, Ivanu Ilić, oglasila se nakon saslušanja Srđana Jankovića osumnjičenog za ubistvo Danke Ilić u Višem sudu u Zaječaru, nakon saznanja da se Janković branio time kako ništa nije uradio. Majka male Danke, Ivana Ilić, oglasila se za Informer, fje. Ja sam sada zatečena, ne znam šta bih rekla. Ko je onda bio drugi u kolima? Ja sam tada na brdu vidjela dvije osobe u kolima. Ništa mi nije jasno ako nije ništa uradio kao što kaže, zašto je čutao dva mjeseca. Pod jakim sam stresom, rekla je Ivana za Informer. Njegov advokat Živadin Bogdanović izjavio je nakon saslušanja da neće davati nikakve izjave povodom toga. Ne dajem nikakve izjave, molim vas da razumijete i njega i mene. To što sada daje iskaz nakon čutanja, to je njegovo zakonsko pravo, a šta će biti dalje će tužilac da odluči, rekao je advokat. Podsjećamo, Srđan Janković se nakon hapšenja branio čutanjem, odnosno iskoristio svoje zakonsko pravo da ne iznosi odbranu, dok je drugi okrivljeni Dejan Dragijević priznao da je golim rukama zadavio djevojčicu.